Opština Šamac u prethodnih 7 mjeseci provela je niz aktivnosti s ciljem povećanja naplate poreza na nepokretnosti, ali i povećanja njegovog obuhvata. Jedan od ciljeva je da se građanima olakša prijava tog poreza. Odjeljenje za financije i stručni konsultanti zajedničkim radom uspjeli su da u posljednjih nekoliko mjeseci evidentiraju nepokretnosti koje do sada nisu bile obuhvaćene porezom i naplate dio zaostalih dugovanja subjekata. U narednom periodu ćemo te aktivnosti nastaviti i u saradnji i sa privrednim subjektima i sa građanima pokušati, vjerujem, uspjeti povećati i obuhvat i povećati naplatu kako bi povećali izvorne prihode opštine Šamac i samim time uspjeli u jednoj fiskalnoj disciplini da realizujemo sve ono što smo zamislili kroz budžet. Lokalne zajednice moraju da preuzmu malo aktivniju ulogu kad su u pitanju njihovi javni prihodi, izvorni prihodi. Poreska uprava Republike Srpske njima stavlja na raspolaganje određen set izvještaja koji im omogućavaju da preduzmu te aktivnosti i upravo zbog toga smo tu da pomognemo lokalnoj zajednici Šamac da taj potencijal iskoristi, da podatke s kojima raspolaže, da na osnovu njih utvrdi koji su to poreski obveznici koji redovno izmiruju svoje obaveze, koji su oni koji ne, koji su oni koji nisu nikako prijavili svoje poreske obaveze, da bi se došlo do pravednosti, potpune pravednosti poreza nepokretnosti, da svi plaćaju i da svi na jednak način snose teret oporezivanja. Naplata poreza od onih koji su ga prijavili posljednjih godina bila je ispod 70%, kaže načelnik opštine Šamac Đorđe Milićević i dodaje da je taj porez izvorni prihod opštine. Cilj je da realnu naplatu poreza nepokretnost koja se svi ovih prethodnih godina kretala oko 300.000 konvertibilnih maraka povećamo za neki 30% i da to pređe cifru u iznosu od 400.000 konvertibilnih maraka. Ja očekujem, odnosno već sad vidim efekte ovih aktivnosti koje smo preduzeli. Formiran je poseban tim u okviru odjeljenja za financije koji će se svim ovim aktivnostima u kontinuitetu baviti. Ovdje ćemo formirati jedan call centar u opštini da sva fizička lica koja do sada nisu prijavila porez na nepokretnost mogu to vrlo lako ovdje u koordinaciji sa nama, sa opštinskom upravom odjeljenja za financije, vrlo brzo prijaviti i da to uspostavimo jednu direktnu vezu sa poreskom upravom Republike Srpske. Veoma je bitno, kaže dalje Milićević, da aktivnosti budu nastavljene tokom 2022. godine, te da se izradi rješenje koje će biti nadogradnja započetog projekta. A koje će u suštini za rezultat imati da u narednih par mjeseci vi u opštinskoj upravi u Šamcu za svako fizičko lice i svakog privrednika na području Šamca u jednoj aplikaciji imate ne samo praćenje poreza na nepokretnost, nego njegovo stanje naplate njegovih obaveza prema opštinskoj upravi po svim segmentima, dakle po svim prihodima koje naplaćuje opština. Milićević je istakao da će opština građanima koji se nalaze na privremenom radu u inostranstvu omogućiti da porez na nepokretnosti prijave za jedan dan.